Javno preduzeće Putevi Brčko u toku poslovne godine kontinuirano u skladu sa poslovnim planom radi na održavanju putne mreže, a samim tim i na rekonstrukciji. Predsjednik Skupštine Siniša Milić i direktor javnog preduzeća Putevi Brčko Vlado Jevtić danas su obišli početak radova u ulici Vuka Karadžića, koja će biti sanirana u dužini od 410 metara. Mi ćemo se truditi, znači da bude što manje zagušenje saobraćaja. Upravo na ovom putnom pravcu imaju četiri različita putna projekta, gdje je jedan već urađen, koji je počet prošle godine. Ove godine smo ga završili. Nakon toga idemo sa ovim putnim pravcima na koji se trenutno nalazimo. Nakon njega se nastavi još dodatna dva putna pravca, tako da će veći dio ovog gradskog naselja biti do kraja godine završen. Sanacija i rekonstrukcija putne infrastrukture vršit će se na više lokacija na području Brčkog distrikta, a za ove poslove iz budžeta distrikta izdvojeno je oko 4 miliona i 300 hiljada konvertibilnih maraka. Ono što je jako značajno i to je negdje bio i prigovor u nekom ranijem periodu, jeste da je grad bio dijelom zapostavljen kad su u pitanju ovakvi radovi. Mi na ovaj način ispravljamo i tu anomaliju. Dakle, značajan dio ovih radova bit će obavljen upravo na području grada kao i na nekim važnijim magistralnim dionicama. Javno preduzeće Putevi Brčko u ovoj godini planira realizaciju ukupno 26 projekata putne infrastrukture, od kojih se njih 20 odnosi na izgradnju, rekonstrukciju i sanaciju puteva. Dva na izgradnju kružnih tokova na ulazu u Eš i stadion, zatim izgradnja dva autobuska stajališta kao i semaforizacija dvije raskrsnice.